Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlu Dudić, održao je centralnu hutbu i predvodio džuma namaz u Arab džami, nakon čega je predvodio dženazu namaz u odsustvu za nastradale u zemljotresu Tresu u Republici Turskoj i Siriji, koja je klanjana na prostoru cijele islamske zajednice. Svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti vječna istina koja nas svakog dana i svake noći podsjeća na prolaznost ovog svijeta, ističe muftija dr. Dudić. Mi ćemo vas u iskušenje dovoditi malo strahom i gladovanjem, te gubljenjem i metka, života i letina, a ti obradu i strpljive, poručuje nam Allah u Kur'anu. Tek u ovakvim kataklizmama i katastrofama, pred kojima bespomoćno stojimo i nijemo ih posmatramo, možemo na trenutak uvidjeti sa kakvim je sve patnjama iskušavan čovjek kroz dosadašnju povijest. Možemo shvatiti koliko je ova zemlja po kojoj hodimo i na kojoj živimo natopljena suzama bespomoćnih, gladnih, prognanih i potlačenih. Da li nas te patnje kada ih proživimo na vlastitoj koži ili ih vidimo kod drugih, imalo uzdižu u ljudskost dostojanstvu i odgovornost činili nas te patnje i bolni uzdasi nesrećnih imalo boljim ljudima spremnim da drugima pomognemo da na svakom mjestu razumijemo i poštojemo tuđu bol i nesreću ali i da se uzdržimo od činjenja grijeha nepravde i nasilja drugima Ko otkloni od vjernika neku dunjalučku nedaću, Allah će od njega otkloniti neku od ahiretskih nedaća. Ko olakša onome koje je u teškoj situaciji, Allah će njemu olakšati na dunjaluku i na ahiretu. Ko sakrije sramotu vjernika, Allah će sakriti njegove sramote na ovome i budućem svijetu. Allah pomaže svome robu sve dok on pomaže svome bratu. Islamska zajednica pokrenula je veliku humanitarnu akciju u pomoći ugroženima od zemljotresa u Turskoj i Siriji. Akcija će trajati tokom naredne nedjelje, ali i dalje ako se procijeni da je to potrebno i o njoj će vjernici redovno biti informisani u medijima.